Vodeće grane privrede, metalska, elektrodrvo, prerađivačka i industrija tekstila, kože i obuće imaju prostor za dodatni napredak. U ovoj godini očekuje se nastavak privrednog rasta i rasta plata. Srpska pruža izuzetno dobro poslovno okruženje za investiranje. Sve ovo tvrdnje su ministra privrede i preduzetništva u vladi Srpske Vjekoslava Petričevića, kojeg pozdravljamo u studiju jutarnjeg programa. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledacima. Hvala vam. Evo, dakle, vrlo značajne teme za privredu Srpske. Evo, rekao već, najavljeno je mnogo toga, dakle, kada govorimo o novoj tehnologiji i produktivnosti. Pa da, upravo kao što ste rekli, evo, mi smo i prošle godine po osnovu nabavke savremene opreme i tehnologija u prerađivačkoj industriji podržali projekte naših privrednika u visini od 7 miliona maraka i za 2022. godinu je budžetom ministarstva obezbijeđeno 15 miliona maraka, što je značajan, da kažem, iskorak ako se osvrnemo u proteklim godinama koliko se izdvajalo za te namjene. Ono što je bitno istaći da je upravo ulaganje u savremenu opremu, u tehnologije, put kojim se može razvijati privreda Republike Srpske, odnosno da kroz ulaganje za te namjene možemo biti konkurentniji, produktivniji, što je bitno i značajno kako bi se odgovorilo kako zahtjevnom evropskom tržištu, tako i domaćem tržištu. Prošle godine smo kroz podršku od 7 miliona maraka, privreda je sama generisala investicije za te namjene u visini od 66 miliona maraka i mi očekujemo da ćemo kroz podršku u ovoj godini u visini 15 miliona obezbijeti investicije u visinu i do 100 miliona maraka, što su značajna sredstva za prerađivačku industriju, s obzirom da je ona nosilac razvoja privrede Republike Srpske i koja na kraju krajeva i upošljava najveći broj naših radnika, negdje oko 55.000 radnika radi u prerađivačkoj industriji, a s druge strane čak 85% je izvozno i orijentisana, tako da su to bitni elementi koje trebamo da podržimo i na kraju krajeva to su i produkti razgovora i dogovora sa poslovnom zajednicom i evo vlada Republike Srpske naravno prati te dogovore i nastojimo da odgovorimo o njihovim potrebama. Za pozdraviti je svakako, gospodine Petričeviću, ulaganja u nove tehnologije, ali sve je to beznačajno bez radne snage i to dovoljno plaćene radne snage. Kako tu popraviti situaciju? U proteklih nekoliko godina na snazi je i zakon o podsticaju na povećanje plate koji se sprovodi preko Ministarstva privrede i preduzetništva i mi smo tokom prošle godine, evo, možemo reći s decembarskom platom 2021. godine prosječna neto plata iznosi 1030 maraka. Iako posmatramo cijelu 2021. godinu, taj rast prosječne neto plate je bio konstantan i na kraju krajeva pretekao je i onu prosječnu platu federacije koja je prije toga uvijek bila veća nego što je u Republici Srpskoj. Apsolutno ste u pravu po tom osnovu i vlada Republike Srpske upravo određenim izmjenama zakona već sa 1.1. ove godine na neki način ustupila značajna sredstva, odnosno budžetska sredstva koja su trebala da budu u budžetu Republike Srpske. Vlada se odrekla kroz smanjenje zbirne stope doprinosa za 1,8% i kroz određene smanjenje administrativnih procedura, parafiskalnih, fiskalnih nameta, što u konačnici iznosi negdje oko 80 miliona maraka. Sva ta sredstva su se oslobodila u korist privrede, a u cilju povećanja plata prema radnicima. Mi smo sigurni da će poslovna zajednica u ovoj 2022. godini, ako ništa u tom istom iznosu, da podrži i da utiče da dođe do povećanja plata, što će sigurno značiti dosta i za same radnike, za njihov opstanak i ostanak u Republici Srpskoj, a s druge strane i kroz nabavke samih tehnologija i opreme zahtjeva se jedan novi nivo znanja i obučenosti same radne snage, tako da sam siguran da će u 2022. godini rast plata u realnom sektoru biti, da kažem, značajan, a s druge strane to jednostavno mora da se održi na tom nivou kako bi
kako bi se zadržala i sama proizvodnja, pardon, sama proizvodnja, a generalno kako bi rasla privredna aktivnost u Republici Srpskoj. I naravno kako bi zadržali ljude, jer evo, iskreno i konkretno, molim vas, recite mi da li je ovo sve dovoljno, jer evo, ako znamo, kad govorimo o povećanju plata, kad znamo da jedan inženjer primi 550 maraka, ne govorimo o onom ostatku u koverti, dakle, kako onda radnik može da preživi, da se nada boljitku, a opet kažem, ne sporim sve ove programe i nastojanja da povećate plate. Evo, ako uzmemo samo jednu činjenicu da je od 2012. do 2017. godine najniža plata uopšte nije rasla, znači ona je stagnirala u tom periodu. Samo za vrijeme ove vlade najniža plata je rasla čak 4-5 puta i siguran sam da će i polovinom godine ići taj rast najniže plate. Sa prvim ove godine to je 590 maraka i mi smo upravo kroz zakon o podsticaju na povećanje plate imali želju i cilj da to bude prvi iskorak koji će voditi do smanjenja zbirne stope doprinosa, a s druge strane da sve one privredne subjekte koji isplaćuju svojim radnicima, da kažemo, i tu platu, kako kažu, koverte, da ih uvedemo u jedan iz te sive zone, u jedan redovan proces plaćanja plate radnika kako bi bio interes i samog radnika, ali i privrednika da ima zadovoljnog radnika i s druge strane da sva ta primanja koje radnik ima idu preko banke i računa, a kako bi oni naravno ostvarili sve one benefite što je normalno za svakog ko radi u Republici Srpskoj i generalno. Svakako, to je i najsigurniji put da zadržimo naše ljude ovdje na prostoru Srpske. Možemo li u ovim uslovima, gospodine Petričeviću, govoriti i o razvoju domaćeg proizvoda i njegovog brandiranja? Pa sigurno, evo, kao što ste rekli, ove četiri grane, prije svega metalna industrija, drvna, tekstilna industrija, pa čak i hemijska industrija su nešto što je značajan nosilac privrednog razvoja i ono na čemu trebamo raditi jeste upravo na brendiranju tih proizvoda. Prije svega ne smijemo nikada reći da u našoj privredi da je konkurentna zato što imamo jeftinu radnu snagu, nego upravo treba da radimo na jednom stepenu većeg razvoja našeg proizvoda i da kroz to ostvarujemo benefiti i na taj način da imamo i kvalitetnije proizvode i da budemo konkurentniji kako na domaćem, tako i na evropskom tržištu, što će svakako generisati i bolje plate u privredi i realnom sektoru, a s druge strane po čemu ćemo biti prepoznatljivi. Sama pandemija je upravo pokazala da samo kroz razvoj domaćeg proizvoda i domaćih resursa one države koje su bile na tom nivou su mnogo lakše to prebrodile. Tako da evo i sam proces podrške koji se odnosi na tehnologije jeste usmjeren upravo da kroz savremenu opremu dođemo do kvalitetnijeg, boljeg proizvoda koji će biti konkurentniji i na kraju krajeva koji će odgovoriti potrebama tržišta. Da, svakako. Pomenuli ste koronu, nažalost svi je i dalje, evo nakon toliko godina i vremena pominjemo, ali tvrdite da je i u tom periodu pandemije privreda Srpske pokazala vitalnost. Pa evo, svi pokazatelji koji imamo evo, u 2021. godini upravo to i govori. Zahvaljujući zaista mjerama vlade koje su donošene, koje su provođene, a prije svega zahvaljujući i odgovornosti samih privrednika koji su i vjerovali vladi, a s druge strane koji su bili sposobni da se prilagode da u određenim momentima i donese neke poslovne odluke koje su bile usmjerene ka nekim drugim pravcima proizvodnje, jednostavno odgovarali su potrebama tadašnjeg tržišta, su uticali da naša privreda ostane vitalna i održiva, što pokazuju i podaci da imamo rekordnu pokrivenost uvoza izvozom preko 80%, da imamo rast novozaposlenih i da imamo taj rekordan iznos koji imamo sada u zaposlenih radnika. A s druge strane, kroz određene olakšice koje su bile usmjerene prema privredi su omogućili da prebrodimo taj prvi udar i da na kraju se prilagodimo novim uslovima poslovanja i da naravno tražimo svoju šansu u budućnosti koja sigurno postoji ovdje za
i domaći investitora i za strane investitora. Upravo to da vas pitam, pogotovo kada je riječ o tim stranim investitorima, oni su nam uvijek nekako zanimljiviji. Dakle, Srpska je dobro okruženje za investiranje, pogotovo kada uzmemo u obzir formiranje slobodnih zona, evo jedna takva nedavno i u Trebinju, u Hercegovini formirana. Pa da, mi zaista imamo povoljne uslove ako ćemo da pogledamo i sa tog geostrateškog položaja na kojem se nalazi Republika Srpska, a s druge strane i kroz velika ulaganja u infrastrukturne projekte i mrežu autoputeva, najavljenu gasifikaciju koja će sigurno mnogo uticati na privredne aktivnosti, a s druge strane imamo i poresku politiku koja je jedna od povoljnijih u regionu. Imamo neoporezivu dividendu, porez na dobit svega 10%, imamo podršku za svako novo otvoreno radno mjesto preko Zavoda za zapošljavanje, tako da sigurno su to neki preduslovi koji su interesantni za privrednike i mi smo u proteklom periodu imali niz sastanaka i sa stranim investitorima i sa našim domaćim koji reinvestiraju i koji šire svoje proizvodne kapacitete i jednostavno smo opredjeljenja da i maksimalno izađemo u susret i da na taj način obezbijedimo svako novo radno mjesto i naravno podržimo svaku privrednu aktivnost u Republici Srpskoj. A da li se građani Srpske odlučuju da uđu u preduzetničke vode? Imaju li hrabrosti za to? Pa sigurno da kod nas je nedostatak tog preduzetničkog duha za razliku mnogih evropskih zemalja gdje je tu na neki način ugrađeno još od ranih dana i u školstvo. Tako da mi sigurno moramo mnogo više raditi na tome kako bi ohrabrili mlade ljude da uđu u prve korake, da kažemo, biznisa, a s druge strane da imaju ta elementarna znanja koja su neophodna za donošenje jedne takve odluke. Tako da u budućem vremenu po meni ne bi bilo loše da se upravo jedan takav predmet uvede i u osnovno i u srednje obrazovanje kako bi jedan mlad čovjek poslije školovanja znao donijeti jednu odluku koja će ga na neki način opredijeliti u kom pravcu da ide. Eto, odličan prijedlog za resorno ministarstvo i naravno najvažnije je ljude dobro trasirati, uputiti i ono što smo rekli i o čemu smo saglasni, dobre plate. Sigurno, bez toga ništa. Tako je. Gospodine Petričeviću, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu u jutarnjem programu i mnogo uspjeha. Hvala vam.